Ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov izjavio je da se čini da Evropska unija i NATO formiraju modernu koalicionu suštinu sa ciljem da vode rat protiv Rusije, upoređujući i praveći paralelu sa Hitlerom iz vremena kada je spremao napad na SSR. Ruski šef diplomatije povukao je paralele između aktuelnih događaja i onih iz prve polovine 20. veka, kada je Nemačka spremala napad na SSR. Kada je počeo Drugi svjetski rat, Hitler je okupio pod svojim barjakom značajan deo evropskih zemalja, ako ne i veći deo, za rat protiv Sovjetskog saveza. Sada također, između ostalog, i Evropska unija zajedno sa NATO-om okupljaju takvu savremenu koaliciju za borbu i, sudeći po svemu, za rat protiv Rusije. Sve ćemo to pažljivo pratiti, rekao je Lavrov novinarima. On je također naglasio da Moskva ima malo iluzija u vezi sa aktuelnim antiruskim osjećanjima u Evropskoj uniji ili se nada da će se ona nekako rasprašiti u doglednoj budućnosti. On je dodao da je to put koji su izabrali Evropljani. Zemlje Evropske unije i NATO uvele su sankcije Rusiji kritikujući njenu specijalnu vojnu operaciju u Ukrajini. Pored toga, NATO je počeo da preraspoređuje više trupa ka svojim istočnim rubovima koji se graniče sa Rusijom, dok su zemlje Evropske unije oživele razgovore o evropskoj vojsci, naveo je Lavrov.